Mano, não achou, desculpa. Põe aí, ó. Nuts, meu. Ai, doido. Ai, doido. Zato što one ne vrše osnovnu funkciju biljaka, to je to što se dira. 1968. godine na svjetskom kongresu biologa američki biolog Robert Whittaker je izašao sa novom podjelom svijeta na te carstva. Dva carstva su činili jednoćelijski organizmi, to su monere, znači jednoćelijski organizmi bez organizovanog. Drugo carstvo su činile kvapšte, znači isto jednoćelijski organizmi, ali imaju jedan. Tri preostala carstva su činili višećelijski organizmi. Biljke, životinje i gljive, znači one su postale jednu posebnu carstvu. Gljive ni po svojoj sastavu, ni po ulozu u prirodu, ni po svojoj građi nisu biljke ni šta. Osnovna jedinica građe kod biljaka i životinja je gljiva. U čemu je razlika? Kod ćelije imate jedno jedro, citoplazmu, organele i ovo. A kod kite možete unutar citoplazme i okne imati 2, 3, 5 pa i više jedra. I u tome se radi. Okna kod ćelije i kod ćelija i bini ćelija je sastavljena od citoplazme. Ne, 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 ne